U ime Allaha, milostivog, samilostivog. الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فاولئك هم الخاسرون واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم اما بعد došli smo do drugog hadisa u poglavlju namaza za pomračenje u kome autor kaže Alebi Mesaudin, Ukbet ibn Amr, El Ansari, El Bedri, radijallahu anhu, kale, kale Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallame, inne šemse ul kamere ajetani min ajati Allah, yuhawifu Allahu bihima ibade, wa innahuma la yankesifani li mevti ahdi min al nasi, fe idha raitum minha šeyan, fasallu, vod'u, hatta yankesifa ma bikum. Kaže, od Ebu Mesuda, Ukveta ibn Amara, El Ansari, El Bedrija se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao uistinu su sunce i mjesec dva Allahova ajeta. Allah njima plaši svoje robove, zastrašuje njima svoje robove. I oni neće se pomračiti radi smrti nekoga od ljudi, pa kada vidite od toga nešto, onda klanjajte i dovite dok Allah ne uzdigne, znači ono što vas je pogodilo, odnosno dok ne prođe to mračenje. Ebu Mesud al-Bedri, o njemu smo govorili u poglavi Mameta. O njegovoj biografiji ne smeta, znači da se podsjetimo da je on Ukbe ibn Amr al-Ansari al-Bedri, poznat je po svome nadimku Ebu Mesud al-Bedri, a kaže se da je Bedrija al-Bedri, što znači da je učestvovao svog gdje? U bitci na Bedru. Ali ispravno da on nije učestvovao u bitci na Bedru. Nije učestvovao u bitci na Bedru, a nazvan je kako? Bedrija. Zašto nazvan Bedrija? Zato što je stanovao na Bedru. Živio na Bedru, a po ispravnom mišljenju nije. Učestvovao je, dao je prisegu na drugoj Akabi, bio je tu i bio je najmlađi koji je dao prisegu, učestvovao je na Uhudu i nakon Uhuda učestvovao znači na u drugim bitkama, ali nije znači bio na Bedru po ispravnom mišljenju, ali je dobio naziv Bedrija zato što je znači boravio, živio jedno vrijeme znači na Bedru. On se ubraja u ashabe koji su bili ulema. Znači posebno, znači tako među ashabima, tako ima razlike u učenosti među njima samima i nisu svi bili na jednom stepenu kada je učenost. On je bio od uleme, znači ashaba, poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Boravio jedno vrijeme u Kufi, živio je, napravio se kuću u Kufi i Alija ga je postavio za namjesnika kada je izišao na Sifin, postavio ga je kao namjesnika, znači u Kufi i umro je u Medini 41. hidžreske godine radijallahu ta'ala anhu. Imam Ebu Davud je zabilježio sa ispravnim lancem prenosilaca da je jednog dana, kaže Ebu Mesaud, jednog dana sam kaže udarao moga roba. Uđe uzeo bić i bićevao ga. Razljutio ga. Pa je se čuo riječi da ga neko doziva iza leđa. Kaže, pa nisam u prvo vrijeme vidio ko je glas. Nisam shvatio i razumio čiji je glas. Pa sam se okrenuo, kaže, pa sam vidio poslanika sa osama. Kaže, pa mi je rekao, kaže, ja Eba Mesaud, lallahu akderu alejke minke alejhi. Kaže, o Ebu Mesude, kaže, Allah je moćniji nad tobom nego što si nad tim robom. Pa je rekao, kaže, Allahu poslanić, kaže, on je slobodan radi Allahovog lica. Oslobađa, gotovo. Pa mu rekao poslanik, sa osnovim, kaže, da nisi ga oslobodio, pržila bi te vatra. Da nisi ga oslobodio, pržila bi te vatra. Ali pogledajte, znači, koliko su sami bili ovaj ljudi, kako su stajali kod Allahovih granica. Omer, pored svoje žestine, pored svoje, znači, ali kad mu se spomene ajet, znači to bi za njega bilo završeno. To je osobina vjernika. Osobina vjernika, braću, kad mu se spomene nešto da je uzvišen, Allah rekao i poslanik, ali sam da više oko toga ne raspravlja. Jer ponekad možemo čuti, nerijetko, da ljudi, kažeš mu, tako i tako je šerijat, a on ljut u nekakvim mukama svojim, u problemima, i znači jednostavno to je za leđa baci. To je svojstvo onih koji vjeruju kad mu paše. Šerijat koristi ga kad mu paše i kad mu odgovara, a kad mu, znači, ne ide,
po ukusu njegovom, onda odbaciva, to je znači, to nije svojstvo vjernika. Ovdje kaže u ovome hadisu da su sunce i mjesec, da su to Allahovi ajeti. Da su to Allahovi ajeti. Da sa njima plaši koga želi od robova. Ulema kada spominje strah u arapskom, oni govore, oni prvo to jezički odrade, znači, jezički objasne šta znači, kako znači, pa pravi razmjer između straha i žalosti. Pa kažu, strah je od nečega što predstoji, a žalost je od nečega što je šta? Prošlo. Nećeš žaliti za onim što treba da bude, toga se bojiš, toga se plašiš, a žališ za onim što je bilo, a ne strahuješ. Je li tako? Čovjek izgubio nekoga iz porodice. On ne strahuje više od toga, nego žali od toga što je bio. Kaže, dva sunce i mjesec su dva Allahova ajeta. Znači, to su dva Allahova dokaza i dokaze Allahove moći, njegove veličine i njegove božanstvenosti, tebareke ve teala. I ovdje se spominju, znači, sunce i mjesec, zato što su kod, kod pagana je bilo ubjeđenje da se oni, da pomračenje sunca i mjeseca biva, znači, zbog smrti nekoga od ljudi, zbog nekakvog zla i nedaće koja se desi i slično tome. Pa je poslanik, salosaname, znači, došao da ovakva ubjeđenja, znači, da ih poništi, odnosno da pojasni ljudima ispravno vjerovanje. Da su sunce i mjesec samo dva Allahova stvorenja i oni nemaju, znači, nikakve moći posebne ni mogućnosti da nešto utječu na odredbe ili na bilo što drugo što se dešava, znači, kao oni zvijezde. Nema izraš, položaj zvijezda, ide neko gleda u zvijezde, isto je gledao tu zvijezde, gledao ti u grah. Baci ti grah i kako je grah, onda ti govori šta je, ili ti gleda u šolju, od kahve i slično tome, isto to sve znači. I sve su to znači nagađanja i to je sve šejtanski posao. Pa je ovdje pojašnjeno zašto Allah daje da se pomračuju sunce i mjesec. Kaže, yuhawwitu bihima ibade, kaže, sa njima straši svoje robove. Sa njima straši svoje robove. I kaže uzvišeni Allah tebarekuta u Kur'anu, وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا. A kaže, čuda šaljemo samo da zastrašujemo. Ajete naše, وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ. Ajte, šaljimo samo da ljude zastrašujemo, da ljudi pouku uzmeju, a pouku će uzeti onaj ko razumima. Dobro. Kak poslanik sa osam kaže da uzvišeni, ovdje uzvišeni Allah kaže da šalje ajete, da ljude zastrašuje, u redu. U hadisu je došlo Ebu Mesauda da kaže, to su dva Allahova stvorenja koji ima šta? Koji neće biti pomračeni, nego zastrašuje sa njima robove. Kako je to zastrašivanje ako dođe pomračenje sunca mjeseca? Znaš prije 15 dana da će biti pomračen, našto naše vrijeme, znaš da će biti, ili da ne znaš, pomračio se mjesec ili sunce. I oni su znali zašto, spominjali smo zadnji put, ali tako? Pomračenje biva sunca kada dođe, ali tako, između zemlje i sunca ko? Mjesec. A pomračenje mjeseca kada između sunca i mjeseca dođe zemlja. Šta je to problem? Kako zastrašivanje? I to biva jedno vrijeme i prođe i završeno. Kako je to zastrašivanje? Naravno, ovo je, braće, zastrašivanje onih koji imaju razum. Da ga podsjeti na to, znači, pomračenje koje će nastupiti pred sudnji dan. Da to čovjek šta uporedi? Kao čovjek koji kada, ljudi kada obukuju hrame na Arefatu, hoće li to podsjeti na sudnji dan? Hoće onoga koji je došao da obavi hadž. Onoga koji je došao da gleda građevine i da kupi sebi sa sobom, tako što više trgovač one robe da prodaje i slično tome, tako neće koristiti. Pa čovjek, znači, ne zna da li će te hrame skinuti sa sebe, a možda su tebi hrama, brati gospodara, zvože. Tako i mi, kada dođe to pomračenje, ne znamo je li to pomračenje kada nastupa šta? Sudnji dan. Pa da to čovjek, znači, je tako da ga podsjeti. Iza berikal basar, wa hasakal kamar, wa džumija šemsu wa kamar. Kada pogledi se ukoče, ostane ukočen, i kada se mjesec pomrači, i kada se sunce i mjesec spoje. Pa se spominje gdje je to, je li tako? Sunel Kijame. Od sudnji dana predznaka jeste pomračenje čega?
kad se mjesec pomrači u potpunosti. Pa to čovjeka znači podsjeća na to i ne zna znači da li je to ta, znači to kada će nastupiti sudnji dan i da li je to taj znači moment. Stoga najviše, kako uzvišenje Allah kaže, innama jahša Allahe min ibadihi al-ulama, kod Allaha se od njegovi robova boje učeni. Jer ljudi znaju, znači onaj koji je učen zna kada je došlo, moglo bi toga izići, sudnji dan će doći ljudima iznenada, tako? Čovjek, znači ne, najmanje kada se ljudi nadaju, niko se nadati neće, tada će sudnji dan, tada će sudnji dan nastupiti. Iz toga kada bi došlo u vjerodostojnim predanjima, kada bi bila, kada bi bio jak vjetar, oluja, da bi poslanik sa ulazio iz kuće, izlazio, ne bi se mogao nikako smiriti. Bojeći se znači da to ne bude vjetar kao vjetar Ada, je li tako? Kao vjetar Ada koji je poslan, pa je šta? Pa je uništio. فَلَمَا رَوْهُ عَارِدَ الْمُسْتَقْبِلَ اَوْدِيَتِهِمْ قَالُوا هَذَا عَارِدٌ مُمْتِرُنَا بَلْ هُوَ مَسْتَاجَلْتُمْ بِهِ رِيحٌ فِيهَا عَذَابٌ أَلِيمٌ. I kada su vidjeli ovaj oblak na obzorju koji se prema dolinama njihovim približavao, kažu ovo je oblak koji nam kišu donosi. Vide oblak, kaže, pa nije, nego to je ono što s čime ste požurivali. To je vjetar u kome je bolna patnja vama. Pa je poslanik, znači, ovaj, uvijek kada bi se pojavio tako, znači vjetar, nevrijeme, oluja i sl. Tome, očekivao bi da to, ne daj Bože, bude šta, eventualno nekakva kazna njegovom umetu. Došlo je kod imama Tabaranije u hadisu Ibn Abasa, da bi poslanik, sa osvijem kad bi bila jak vjetar, kad bi bio, da bi pao na svoja koljena i digao ruke i dobio. Okrenuo se prema vjetru, znači, ovako, naprijed, tako, i digao ruke, pao na koljena i dobio. Bojeći se da taj vjetar ne bi, je li, bio vjetar na zava njegovom umetu. Ali ovaj hadis daiv. Ovaj hadis je daiv, nije ispravan. Imam Tabarani ga bilježi i ima slabost u lancu prenosilaca. Ima i druga predaja da je dovio Allahume i džala riha rahmetin ona tađala azaben, učini da ovo bude vjetar rahmet na moja azaba, ali ovaj hadis je munkar, nije ispravan, nije potvrđen od poslanika sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Kad vidite nešto od toga, to jeste od ajeta, onda dovite. Onda, znači, klanjajte i dobite i ovome poticaj ljudima da kada vide ajete, Allahove nekakve, bilo kakve ajete, da požure ka ibadetu. Bilo kakav ajet da je čovjek vidio, znači da požuri ka ibadetu, jer ne zna, znači, hoće li to biti nekakva kazna od stvoritelja Tebareke ve Teala. Jer to može biti ovaj početak nekakve kazne, a može biti i da kazna, znači, ne prestane, znači da to bude stvarna kazna koja je, znači, ovaj usmjerena protiv ljudi. Pa je uzvišen Allah zađer stvorio, znači, dva stvorenja, sunce i mjesec, i opisao je sunce da je žarulja, da je svjetiljka, a mjesec da je svjetlo, da sunce prži, a sunce, znači, da, mjesec da svjetli. Ovo ima, znači, samo svjetlo, svjetlo preko putem čega? Putem sunca, tako. Pa kada dođe do promjene nešto do ovoga svjetla, to ukazuje na vid azaba. Jer sam odlazak, znači, ovaj dio svjetla je azab. A taj azab može biti još veći, pa da, znači, bude u smislu nastupa ili sudnjeg dana i sreća tome, pa čovjek treba, znači, da požuri se i baditu. Sunce i mjesec su dva Allahova stvorenja koja će, kako došlo u hadisu od Ibn Mes'a od Ebu Hurajre, da će na sudnjem danu biti smotani i usijani u džehennem. Sunce i mjesec na sudnjem danu će biti u džehennem. Bit će bačeni i došla je osnova ovoga hadisa, je došla, znači, u Buhari u njegovom sahihu. A to da će sunce biti smotano spominje se u Kur'anu. Spominje se u Kur'anu. Ide šemsu kuvirat. Ojde mi u džumun kevrat. Ide šemsu kuvirat kada sunce bude smotano. I sunce, znači, bit će u džehennemu bačeno kada je Tahavije zabilježio da je Ebu Seleme, da je prenio Ebu Hurajre ovaj hadis. A Hasan al-Basri je slušao to, kaže, oma den buhuma, a kaže, šta su oni kriju?
Što su krivi? Pa je rekao Ebu Seleme, kaže, pričam ti od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Pa ušao u to. Pa ušao u to, gotovo. Allahov poslanik sam rekao da će biti u džehennemu. Što su krivi? Pa nemoj ti što su krivi. To nije tvoje da ti jesu krivi, nisu krivi. Tvoje da kažeš jeste biti u džehennemu. Pa ako se poistovjeti, zašto je zbog čega, kako, hajde bereke, tako ne poistovjeti, on je znači ostaje, jel? Biće znači u, jel tako? Biće u džehennemu. Pa je ulema ovdje govorila zašto će biti u džehennemu. Kažu, ne mora znači da sve što je u džehennemu da će biti kažnjavano. Imaju meleke u džehennemu koji će kažnjavati ljude? Imaju. Jesu oni kažnjavani? Ima li u džehennemu će biti kamenje? Okuduhan nasu vol hijjara, je li tako? Biće ljudi i kamenje gorivo. Je li to kažnjavano kamenje? Je li to kazna kamenje? Nije mu kazna. Pa ne mora znači da sve što je u džehennemu, da će bez sunce mjesec kada budu u džehennemu, ne mora znači da će biti kažnjavan. I došla je druga stvar, je došla od uleme pojašnjenje, kažu da će to biti kao dokaz onima koji su ih obožavali. Obožavao si pa da vidiš da je tvoj Bog završio u džehennemu, da to nije mogao biti Bog, da budeš ubijeđen. I došlo je to u hadisu kod Ebu Jale. U Musnedu se kaže da bi oni koji obožavali, kaže, vidjeli gdje su njihovi bogovi, jeli? Završili, ali ovaj hadis kada je bojale, šejh Albani kaže ne mogu ga naći u Mustadu bojale. Možda je u nekoj drugoj knjizi gdje je bojale došao, uglavnom ovaj hadis kao hadis ovakav ne. Ovdje se kaže požurite, dovite i klanjajte. Dovite i klanjajte. Šta znači riječ es-sala u jeziku? Namaz. Namaz je u terminologiji, znamo je tako, ibadet koji ima određeni nijet, na određeni način se obavlja u određenim vremenima. U redu. Šta je u jeziku arapskom es-sala? Dova. Tako, to je dovo. Ovdje se kaže dovite i klanjajte. Prst. Pa se može prevesti dovite i dovite. Je tako? Jer je salaj isto dova. Pa kad su došle dvije riječi spojene jedna do druge, onda trebamo praviti razliku. Kažemo ne, ovo je došlo je dovite i dovite u smislu namaza, klanjajte. Pa je salaj ovdje značenje čega? Terminološko, a nije nije jezičko, u redu. Jer je uprotivno bilo dovite i dovite. Sad vala se nije, nego znači došlo je da se, pa to je odgovor onima koji znači, bi kazali da se samo dovi, a da se znači ne klanja. Kažu fakihi, kada se obavi namaz za pomračenje sunca na propisan način i nije, ili i nije se to otklonilo, još nije prestalo, kažu neće se ponavljati. Neće se ponavljati, nego za razliku recimo od namaza za kišu, što se može ponoviti jedan put, dva put, tri put, istihara neka ulema kaže da se može ponoviti, da ne smije da se ponovi, ali kažu za namaz za pomračenje neće se više ponavljati. Nego nakon toga onda doviš dok šta? Dok ne prestane. Obavili smo namaz, nije prestalo, gledamo nije prestalo, dignemo ruku i dovimo dok šta ne prestalo. I tako smo spojili šta? Dvije stvari, tako? Spojili smo znači dvije stvari, i dovu i namaz. Pa kada vidite nešto od toga, ovo je dokaz imamo Šafi, imamo Ahmed, da se namaz za pomračenje mjeseca i sunca klanja na isti način. Kaže, kad vidite nešto od toga, spomenuto je prije toga pomračenje čega? Sunce i mjesec. Kaže, kad vidite nešto od toga, od čega? Pomračenje čega? Sunca ili mjeseca. Pa kaže, uklanja se, jer imam Ebu Hanife, rahimahullah, i Malik, kaže, uklanja se dva rekjata, se klanja normalno. Je li tako? Od Ebu Hanife, općenito to spomenuo. Sjećate se prošlo predavno, da smo to spominjali. Ili ne sjećate?
Prošlom predavanju smo pričali znači, o istoj stvari, govorili smo znači, razliku koja ulema kaže znači, da su dva rekiata kao običana fila, koja ulema kaže da imaju dva rekiata sa svakom rekiatu imaju po dva rukua i dvije sežde. I o tome ćemo govoriti u narednom predavanju, trećem hadisu, kad budemo govorili o ovoj tematici, onda ćemo govoriti podrobno o namazu i to je jedan poduži hadis, govorit ćemo o njemu znači, o kako se, kakvoća znači obavljanje tog namaza, kako se klanjate namaz. Jer sad još uvijek ovo je, jer me je prošli put neko pitao, Abdijel Kojević pitao, ne znam, za namaste, je tako? Pa smo rekli da ćemo to odgoditi, znači dođe vrijeme da pričamo, je tako? Jes. Pa se oni zaključili, znači, iz ovoga hadisa da se ovi namazi obavljaju, znači, na isti način i da nema razlike. Jer kažu, nema to da je poslanik, sa osrame, spominjao namaz ili obavljao namaz za pomračenje mjeseca, nego samo za pomoćenje sunca, što je neispravno jer u Ibn Hibanovom sahihu ima predaje od Abdullah ibn Amra da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao sunce i mjesec su dva Allahova ajeta, pa kada se pomrače kaže idite u džamije klanjati, sunce znači, pa da se klanja znači i ovdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spojio znači pomoćenje sunca i mjeseca i ova predaje je vjerodostojna. I u ovome hadisu je dokaz da treba čovjek braćo požuriti kada vidi ovaj nešto od Allahovog ajeta, da požuri, da čini znači, dobra djela i da Allaha dovi i moli. A poslanik je sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koga bliži Buhari od Esme radi Allah ta'ala, kaže rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ili naredio nam je da oslobađamo robove kad se pomrači sunce. Kad se pomrači sunce, što da radimo? Oslobađamo robove, klanjamo, dovimo, znači što više dobrih djela da taj azab, da nam se Allah smiluje, da taj azab otkloni od nas, jer ne znamo, može biti azab čega, koji je, za koga se veže direktno sudnji dan. A to je za čovjeka nedaće. Jer za njega nedaće, sudnji dan ili nedaće. Ko je onda spreman da kaže, Allahu dragi, Allah je sad kad nastupio sudnji dan, ja sam spreman da te sretne. Ima li tako hrabar? Ima onaj koji ništa neko on tebe razmišlja. To je druga vrsta, to nije pouka u njima. Nego čovjek, vjernik, mu'min, radi dobra djela i dan i noć. Boji se i pazi da ne učini mekru. Kad mekru učini, muka mu nekako. I da može kazati, Allahu dragi, ja sam spreman sad da te sretnem onim što sam činio, ko Bog da. To je musibet za čovjeka. Pa jer vjernik u braću život ne može donijeti nego dobro. Ne može mu donijeti šta nego dobro. Hadisu Ebu Hurajre, koga bilježimo Ahmed, i bliži ga Bezari, drugi sve ispravim lancem prosilaca, rekao je poslanik, sam sam kaže, hoćete da se obavijestimo najboljim ovako. Kaže, hoćemo Allaho posljeđa. Kaže, atvelukum e'amara wa ahsenukum ahlak. Oni koji najduže žive i koji imaju najbolji ahlak. Pa život vjerniku je danas idemo dobro. Život, znači vjerniku ne može, i zato je vjerniku zabranjeno da traži šta? Smrt. Ne smiješ kazati, Allaho dragi, usmrti me. Osim da kažeš, ne znam, Allahu dragi, ako mi je smrt, bolja usmrti me. To je maksimum do koga smiješ ići. Ako mi je smrt bolja od života, onda me usmrti. To tako. Iako će doći vrijeme da će čovjek prolaziti pored kabura i vidi mejta i kaže ja lejte ne mekane. Kamo sreće da sam na tvom mjestu. Zamislite, dođe vrijeme da će čovjek zavidjeti mrtvacu. Može li čovjek zavidjeti mrtvacu? Mrtvac ima milijarde, ostavio i umro. Možeš mu zavidjeti? Molim? Ne možeš zavidjeti što je zavidjeti kada čovjek nema mrtva više. Neko došao u nekakvoj velikoj nedaći ili pred smrt, na smrtnoj posteli, mrtav, klinički, nema ga, gotovo, čeka se samo, jel da? Nemaš mu što zavidjeti, mada imaš stotine milijuna, mada ti je dunjalu, kako mogu zavidjeti kada ćeš ti to sve ostaviti i opet nije tvoje. Pa se mrtvom ne zavidi, ali pored toga čovjek će prolaziti pored kabura i kazati, kamo sreće da sve na tvom mjestu. Zbog pitne taj nereda koji će nastupiti na zemlju. Sam glas još da sam čuva pitne taj nereda javnih i tako. I došlo je kod Ebu Dauda sa dobrim lancem prenosilaca da je poslanik kao rekao Hadisu ibn Abasa, kaže kad neko od vas to vidi, kad vidi znači pomračenje, ili kad vidite ajet, kaže činite seđdu. Činite seđdu. Pa kaže ovdje ajet, ovo obuhvata sve. I potrese, i znači obuhvatalo i poplave, i bilo šta znači da čovjek vidi, to bi obuhvatalo, znači to znači da je riječ ajet. Isto tako grmljavina, vjetrovi jaki, sve znači što čovjeku znači može ovaj
prouzrokovati nedaću, znači da, da iskoristi to vrijeme i da klanja. Neki, neka olema kaže, ima Malik, Šafija, kaže, klanjat će ponaosob, osim ako je za pomlačenje. Od Alije se prenosi, znači da je ovaj, prenosi se da je klanjao za potrese kada su bili. Kada su došli Ibn Abbasu su došli i kažu mu, umrla je jedna od žena Allahovog poslanika sa osam. Pa je učinio seđdu. Pa je učinio šta? Seđdu. Pa šta kao, jesu to šiitski kakav rivajet? Da se Ibn Abbas raduje tome što je žena poslanika sa osam presjela. Ne, zaista je učinio seđdu. Pa su ljudi vidjeli ovaj, iako ima predaja, navodi su u knjizi Al-Iqtul Farid, da je Muavija učinio seždu kad je ubijen Husein. Što je batel, da ne može biti veći. Nikada to Muavija ne on nije učinio. Ti je ovo Muavija mrzio, mrzio Ehlul Bejt, ti je Ehlul Bejt mrzio Muaviju. Ovaj. Pa je učinio seždu Ibn Abbas, pa su mu kazali, činiš seždu zbog toga? Pa je spomenuo ovaj hadis. Kaže, rekao je poslanik hadite, kaže, ajet, kaže, učinite seždu. A kaže, koji je to ajet veći od toga da Allah uzme sebi žene poslanika sa losom? To je fika Ibn Abbas, radi Allah, te Allah, ano. Kaže, kaže Šafija, ako je potvrđeno ovo od, od imama Alije, jer radi Allah, ano, kaže, to je, no, ljudi, nije potvrđeno. Nije potvrđeno, nije došlo vjerodostojnim lancem prosanta da je Alija, znači, to je taj predaj je neispravna, da je Alija, znači, klanja u to vremenu. U ovom hadisu je dokaz, kao što kazao, znači Allahove azuđele moći da može znači mijenjati onaj nekakav red u kosmosu koji ide, iako to nije nedje, to je svakako red, ali da ljudima pokaže znači tebarekala svoju veličinu i da to ne može niko uraditi, niti promijeniti, niti bilo kakav utjecaj, znači da neko od ljudi ima na ono što je uzvišeni Allah azuđele odredio. I dokaz da treba poučiti ljude koji imaju neispravno ubjeđenje, znači da se pouče ispravnim ubjeđenjima i da čovjek kada nastupe ovakve vrste, znači ovaj, kazni ili nečega što nakon čega može prestojiti kazna, znači da se vraća stvoritelj tabaru tala i da od njega traže znači zaštitu i pomoć. To bi bio drugi hadis, znači Ebu Mesuda al-Bedrija u ovom poglavlju, pa nam nakon toga prestoji treći hadis Aisha radijallahu ta'ala anha i u njemu ćemo govoriti podrobno znači o kakvoći ovaj znači namaza, namaza za pomračenje i taj će nam znači hadis uzeti više vremena nego ovaj. Pa smo sada skratili, a naredni put ćemo znači nadomiriti, jel u redu? Allah ta'ala sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi ashabihi.